Svima, na osnovu uvida u izlaganje govornika, ja sam spremio predlog zaključaka sa ove tribine koji će biti prosleđeni medijima i institucijama. Ali pre toga imam obavezu da se zahvalim predsedniku opštine Zvezdara Vladimiru Jeremiću, kako za današnji događaj, tako i za sve što je opština Zvezdara uradila za izbjegla i raseljena lica na svojoj teritoriji. Pročitat ću podatke o broju korisnika svih vrsta pomoći u gradskoj opštini Zvezdara kao prikaz dobrog rada lokalne samouprave. Podaci o kojima raspolažemo o broju korisnika pomoći u građevinskom materijalu, novčanoj pomoći, pomoći u ogrevu i paketima hrane od 2013. godine pa sve do danas. U građevinski materijal, kad su u pitanju izbjeglice, 2013. 9 porodice dobilo pomoć, 2017. i 18. 7 porodica, 2019. 7 porodica, 2020. 21. 17 porodica, a kad su u pitanju interna raseljena lica, 2013. 8 porodica, 14. 15. 30 porodica, 18. 20. 53 porodice. To je inače bio projekat koji je naše udruženje i udruženje Zavičaj uradilo zajednički sa opštinom Zvezdara. Što se tiče novčane pomoći, izbjegla i interno raseljena lica, 2013. godine 25 porodica, 14. 25 porodica, 15. 26 porodica, 16. 30, 17. 25, 18. 25, 19. 25, 20. 25 i 21. 25. Pomoć za ogrev, 2013. 25, 14. 25, 15. 26, 16. 30, 18. 25, 19. 25, 21. 25, 22. 39 porodica. I kad su u pitanju paketi hrane, za izbjeglice interne raseljena lica, 13. 50, 14. 200 paketa, 15. 100 paketa, 17. 120, 18. 120, 19. 100 paketa, 20. 100, 21. 120 paketa. Nadam se da ste shvatili da je ovo stvarno impozantno kad je u pitanju opštine Zvezdara. Sad ću preći na zaključke. Pod broj 1, stanje populacije izbjeglih i raseljenih u Republici Srbiji dalje je složeno i ono predstavlja izazov za celo društvo da se ono i normalno trebalo bi da se poboljša, mada smo svesni činjenice da je ovaj proces dugotrajan i zahtjevan. Pod 2, apelujemo na međunarodnu zajednicu da nastavi da pomaže ovu populaciju kroz pokretanje novih donatorskih konferencija. Pod 3, apelujemo na institucije u Republici Srbiji, pogotovo lokalne samouprave, da pojačaju svoje napore kako bi se olakšao položaj izbjeglih i raseljenih, a njihova integracija učinila što kvalitetnije. Pod 4, molimo državu Srbiju da aktivno stane u zaštitu imovinskih, statusnih i stečenih prava izbjeglica u zemljama regiona, a pogotovo u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Pod 5, tražimo od vlasti u Republici Srbiji da adekvatno zaštiti naš narod na Kosovu i Metohiji, a i sa ovoga skupa poručujemo da smo uz njih i njihovu borbu i u njihovoj borbi za opstanak na vjekovnim ognjištima. Tražimo i pod 6, tražimo od vlade Srbije da i dalje nastavi, iako je moguće i u većem kapacitetu, da pomaže ovu ranjivu kategoriju društva. Eto, to su tih 6 tačaka zaključka. Nadam se da se slažete sa ovim zaključcima. Na kraju bih se zahvalio svima koji ste svojim prisustvom dali na značaj ovom našem događaju i pozivam vas da se još malo družimo u holu ispred uz skromno potlovo osveženje. Hvala još jednom. Još jedan moment. Pozivamo vas
Pozivamo vas da sličan događaj, da prisustvujete sličnom događaju u Kaluđerici 20. ovog meseca na sam dan Svetskog dana izbjeglica, gdje će u 11:30, gdje će udruženja civilnog društva koja se bave problematikom izbjeglice iz Kaluđerice polagati venac na spomen ploču pobijenim Srbima i organizovat će sličnu tribinu u mjesnoj zajednici u Kaluđerici u 18 časova. Nadam se da će da ćete 20 malo još jedan 15 časova.